Da bi dobili dozvoljeni minus od banaka, ovih dana potrebno je da potpišete bar 10 dokumenata. Tako je i sa karticama ili kreditima, pa neke banke pri odobravanju zahtevaju i prisustvo supružnika. Banke tvrde da je sve po zakonu i da se tako smanjuju svi rizici i nedoumice. Nakon odobrenja pozajmice, klijent sa bankom zaključuje ugovor o odobrenju pozajmice, potpisuje ponudu, potpisuje obavezne elemente, menicu i menično ovlašćenje. Sva ta dokumenta su bitna, kako klijentu, tako i banci, jer nedvosmisleno se zna u kakav se ugovor ulazi, kaže Jelena Ivanović iz Komercijalne banke. U Srbiji je u posljednjih godinu dana broj korisnika tekućih računa porastao sa 4 miliona i 808 hiljada na skoro 5 miliona. Iznos dozvoljenog prekoračenja je ostao isti, 44 milijarde. Ono što ne ohrabruje je povećanje kašnjenja u otplati loših pozajmica sa 11,4 na 12,6%. Od nove godine udruženje banaka će evidentirati i promet čekova, odnosno ukupnih zaduženja građana poput računa za komunalije. Ukoliko napravimo ugovore sa bankama i institucijama o dugovanjima za infostan i sl., onda će se u izveštajima naći i takvi podaci o ukupnoj zaduženosti klijenata, kaže Veroljub Dugalić, sekretar udruženja banaka Srbije. Pre 10 godina prosečni građanin Srbije bio je prosečno zadužen sa 334 evra. U međuvremenu situacija je počela da se okreće, pa je sada prosečni građanin Srbije zadužen sa 912 evra. Međutim, i 400.000 građana u Srbiji je manje, pa sada imaju pravo da pregovaraju oko visine kredita i visine rata. Dugalić navodi da je granica zaduživanja stanovništva individualna. Onaj koji ima 300 evra mesečno zaduživanja su veoma niska, a onaj koji ima 1500 evra, taj limit je veći, kaže Dugalić. Iako ima više teorija, poput one da će odmrzavanje plata i penzija u javnom sektoru smanjiti zaduživanja građana, bankari tvrde suprotno. Više novca znači i manji rizik, pa još veće zaduživanje i potrošnju.